Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu dodelio je 31 ugovor korisnicima za razvoj lokalnog ruralnog turizma. Vrednost dodeljenih sredstava je 28 miliona dinara. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu ove godine otvorio je novu konkursnu liniju kako bi podržao razvoj lokalnog seoskog turizma. Kako kažu iz resornog sekretarijata, reč je o konkursnoj liniji za proširenje ekonomskih delatnosti poljoprivrednih gazdinstava. Pre svega u oblasti i u pravcu turizma, ugostiteljstva, starih tradicionalnih zanata. Ove godine smo opredelili 20 miliona dinara za tu svrhu, celokupan novac je plasiran, 31 korisnik će danas zaključiti ugovor, vrednost ukupnih investicija u tom delu su 28 miliona dinara. Na ovaj način nastojimo da podržimo diversifikaciju ekonomskih aktivnosti poljoprivrednih gazdinstava, njihovo veće upošljavanje u drugim resorima kao što su turizam, ugostiteljstvo, stari zanati, negovanje kulturne tradicije, dakle na selu i tako dalje. Čime želimo da im pomognemo da ostanu na selu, da mladima damo šansu, dakle da razviju svoje ekonomske aktivnosti i van poljoprivrede, da dovedemo turiste, dakle u ruralne sredine i tako. 60% je uglavnom za određene kategorije kao što su žene, zatim mlađe od 40 godina i oni koji žive u područjima sa otežanim uslovima rada, ide i do 70%. Konkurisali smo radi dodjele sredstava što se tiče vikendice, sređivanja, opremanja, radi izdavanja. 900 nešto hiljada smo konkurisali, 730 smo dobili. Mi smo investirali oko 300 hiljada u stolariju gde smo zatvorili terasu da može i leti i zimi da se proslave obavljaju. Sutra Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu dodeljuje ugovore za nabavku mašina i opreme za unapređenje primarne biljne proizvodnje u Vojvodini.